U gradskim javnokomunalnim preduzećima danas je objavljena smotra mehanizacije i pripremljenosti za obavljanje poslova iz programa rada zimske službe. Od 4. novembra, kako rečeno, počeće isporuka soli ustanovama od javnog značaja i ostalim javnokomunalnim preduzećima u količinama predviđenim planom i programom zimske službe. Javno-komunalna preduzeća koja su u sastavu gradske zimske službe, parking servis, gradsko zelenilo, čistoća i put, spremni su za predstojeću zimsku sezonu, ocenjeno je danas prilikom smotre mehanizacije u ovim preduzećima. Vozila ima, kako kažu, dovoljno, a novija i savremenija oprema omogućit će i veću efikasnost tokom zime. Kao i svake godine, i ove godine smo izvršili smotru zimske službe, apsolutno je sve spremno, imamo nove mašine, kao i svake godine, unazad par godina sam govorio da smo svake godine kupovali sve nove i nove mašine. Evo iza nas je jedan sjajan kamion vrhunski sa opremom pratećom izuzetnom. Tako da možemo da očekujemo zimu i velike snegove, izborit ćemo se sa njima kao što smo i prošle godine, a želimo da bude što manje snega, naravno, da bismo imali manje problema. U putu navode da su za sada montirana dva vozila, što je, kako kažu, dovoljno za period bez padavina i zamrzavanja. Od danas počinje i njihovo noćno dežurstvo, koje će trajati do aprila sljedeće godine. Što se tiče naših vozila i opreme, ove sezone smo nešto malo bolje osposobljeni. Napokon su stigli oni 5 posipača i 5 travnika od prošle godine koje su trebali da stignu. Biće uključeni, dakle, tih novih 5 kamiona, 5 posipača i 5 raunika. Kupili smo, zahvaljujući gradu Novom Sadu, još 2 građanske mašine i 2 raunika, tako da će ukupno ove sezone u nekom, da kažem, najjačem našem stepenu trećem imati 40 jedinica za čišćenje. Prvi period delimične mobilnosti, kako je naveo, važit će do 1. decembra, dok će nadalje sve do 1. marta dežurstvo biti 24-časovno sa pojačanim brojem vozila. Trenutno soli na lageru imamo oko 400 tona, magnezijum imamo 10 tona na lageru, u nabavci je sve do sada već urađeno, sukcesivno ćemo dovlačiti sol, a od naredne nedelje ćemo krenuti sa isporukom soli svim javnim ustanovama od značaja grada, to su mesne zajednice, škole, univerziteti i tako dalje, da i ti ljudi mogu da sami rade osim onoga što mi i ostale javno komunalno preduzeće treba da rade. On je istakao da je juče postavljena sva potrebna saobraćajna signalizacija koje vozači treba da se pridržavaju u zimskim uslovima vožnje.